Da. I posme ljudi, dobrodošli na video danas. Kao što vidite, po naslovu mi snimamo video poslije 100 godina. Pogađamo zastave Europe, ali dobro, nije baš poslije 100 godina. Ovih dana je bio video, šalim se, nije. Šalim se, nije. Uglavnom, poslije 100 godina mi snimamo video. Imamo 8 minuta da pogledimo sve zastave Europe. Flaksije zastave, ako ne znate. Ako to ne znate, idite u školu, učite engleski. Pa hajde mi krenemo. Ovo je San Marino. Čekajte. Portugal. Ne mogu dobro, nisam namjestio tastaturu. Ovo mislim da je to, ali jeste. Monako. Opa, odmah krenuo pisat konto da je druga država. Evo. Ne. Region of Bosnija. U Zagrebu. Kosovo. Ja mislim da svi znaju. Ne znam što mi ne priznaje, ali okej. Uglavnom, ovo je Bosna. Znaju Kosovo je Bosna. Ali okej. France. Vatikan. To je to. Ne znam da li, ali okej. Ne znam da je Andora. Ali mi je nešto internet slab, ne znam šta mi je. Ukrajina, ovo je Luksemburg. Kroatija. Poljska. Ako ovaj video stigne, ko ono youtuber je. Ako ovaj video stigne 20 milijardi lajkova, šalim se. Ako ovaj video stigne do 15 lajkova, mislim da je to previše lajk. Onda, čekajte, ako ovaj video stigne do 15 lajkova, onda učim zastave svijeta i radim zastave svijeta. Rusija. Evo je onda Moldova. Švica. Ne, ovo ćemo velikim slovima. Švica. Treba velikim slovima. Švica se treba velikim slovima jer je Švica. Bosna evo veliko, ne ovako. Ne. Ovako, nije ona baš ko Švica da sve bude velikim lol. Ne. Makedonija. Ali Bosna je Bosna, šta ću. Denmark. Liechtenstein. United Kingdom. Ovo Ozzy Amkeza iz Sega 7. Oni kažu da u Ujedinjenom kraljevstvu da države nisu ono samostalne. Vidite, one jesu samostalne države, ali nisu nezavisne, kontate. Drugo je su samostalne, a drugo je nezavisne. Pa one su samostalne, ali nisu nezavisne. Zato što on čini Ujedinjeno kraljevstvo. Ovo ćemo, nema manjih slova. Ja ovu državu jedino volim zbog Ibrahimovića, a drugo je ono, šalim se. Ovako ćemo.
Mislim, Ibrahimović tamo, pa moram da volim državu. I C, la, n. I ovako zadnje veliko. To je to. Germani. Fazon Njemačku moram. Albanija. Oj, ovo sam se zbunjen. Rumunija. Romanija sam sad želio reći. Al dobro, sada ide Mark. A ne, joj, zbunjen sam. Ovo nemojte, ne gledajte. Ovaj dio glumte da niste ni vidjeli. Glumte da niste vidjeli. Špajn. Bulgari. Bulgarija treba. Čekaj, kako se Češka piše? CZECHIA. To je to, ljudi! Pa ja sam ovo radio za 5,5 minuta. Pa ljudi, ja sam... Pošto smo ovo brzo radili, ajmo mi da uradimo još jedan. Da uradimo još jedan kviz. I vidimo se na drugom kvizu. Evo ljudi, našli smo još jedan kviz kao ova čuda. Ja ću ovo znati. Do Poljska u stvari. Mi ćemo ovako da refreshamo, da možemo iz početka da uradimo što brže ovaj kviz. Švica, mislim svi moraju znati gdje je Švica. Sad koja je od ovih dvoje? Hajde rećemo ova. Tu! Monte, evo ga. Poljska, Albanija, evo je. Bosna, šalim se, evo je. Bjelorusija, gdje Bjelorusija stane ovdje? To je ovdje je Francuska, Latvija, bravo Kira. Sad ja mislim ovdje stane Latvija, jeste. Andora stane, Monako stane tu. Irska, gdje mi stane Irska? Čekaj, ovo je Švedska, Poljska. Dobro, tu mi je sve. Sad ne znam gdje mi stane Irska. Ovo je Portugal, Španija. Nemam pojma. Nemam pojma gdje mi stane Irska. Izgleda da nećemo baš brzo ovo riješiti, ali šta ću? Ne znam gdje mi stane Irska, brate. Baš da vidimo gdje je. Znao sam, moram ovo ponoviti, zato što ovu grešku nisam smio napraviti. Bosna, evo je. Pa evo ga Kosovo. A ne priznaje, dobro, ne javi se. Slovenija, evo je. Rusija, evo je Rusija. Luksemburg, evo ga. Nije. Ma jest ovdje. Ukrajina, Ukrajine. Vatican. Vatikan grad se zove. Evo je Bosna, dobro. Italija, Estonija gore. Nederlands, nije. Belgija ovdje. San Marino gore. Latvija je gore. I Irska je ovdje. Kako sam mogao ovu grešku uraditi? Litvanija. Ja mislim tu jeste. Austrija. Ovdje je Češka. Gdje bi bila Austrija? On ne graniči. Hajde rećemo tu. Nije slova. Nisam smio napraviti ovu grešku. Moldova. Čakaj, gdje evo je. United Kingdom. Liechtenstein. Poljska, evo, žalim se. Rumunija. Gdje biješe Rumunija? Evo je. Hungary. Slovačka. Dole, dobro. Čini mi se da... Ovdje, jest, to je to. Dole Grčka.
Monte je tu, Slovačka je tu, Kroatija je tu, Albanija tu, Malta dole, Island je gore, Portugal je gore, dole, gore. Čekaj, Norveška je tu, svi to moraju znat, Poljska tu, Andora tu, Denmark, evo, Kosovo, evo, a ne, Kosovo nije Srbija, evo, lol. Švedska, evo, tačnije Ibrahimovićeva država koja nije njegova država, nego Bosna je njegova država, ne znam što nije ušao u Bosnu, ba kad je njegova država Bosna. Rodio se u Švedskoj, ali on je Bosanac čist. Gdje Belgija, baj? On je Bosanac. Znači, nije boljeg Bosanca s njega. Vidimo koliko video traje, bar 10 minuta. Oj, treba završavati ovaj video, ba. Treba završavati ova čuda. Čekaj, ovako neke scene, ba. Čekaj da završimo scena za kraj. I ljudi, ako vam se svidi ovaj video, obavezno ostavite like i subscribe i poz!